Pred zgrade kosovske vlade u Prištini bačene su baklje tijekom prosvjeda protiv formiranja zajednice općina s većinskim srpskim stanovništvom. Prosvjednici su zastave Kosova zamijenili bijelim zastava. Predstavnici Socijaldemokratske partije koji su organizirali prosvjed optužuju premijera Albina Kurtija da je drastično promijenio stav prema mogućem formiranju zajednice srpskih općina i traže izvanredne izbore. Poručili su da je mogućnost formiranja takve asocijacije štetna za Kosovo, te da se premijer Kurti predao kada je prihvatio njezino utemeljenje. Budući da je Kurti odlučio da osnuje ovu asocijaciju, on to više ne naziva tvorevinom, zajednicom niti asocijacijom, nego samoupravom. Pokušava to prikriti drugim nazivom. Ali ono što se dešava je jasno, a to je da se srpskoj zajednici na Kosovu daje etnička i teritorijalna autonomija. Kolega Abni Ahmeta donosi više informacija s prosvjeda. Dugi niz godina je Albin Kurti predvodio proteste sličnim današnjim sa istim zahtevom protiv formiranja asocijacije opština sa većinskim srpskim stanovništvom na Kosovu. Sada je upravo do njega da primjeni taj sporazum. Premijer Kosova Albin Kurti i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić su se prošle nedelje u Ohridu dogovorili o primjenu plana o normalizaciji odnosa Kosova i Srbije. Kurti je izjavio da je time Srbija de facto priznalo Kosovo, ali istovremeno i Kosovo se saglasilo da primjeni sve dosadašnje sporazume, među kojima je i onaj o asocijaciji opština sa srpskom većinom, čime se Kurti oštro protivio dok je bio u opoziciji. Drastična promjena stava premijera je i razlog današnjeg protesta, kažu zvaničnici vanparlamentarne socijaldemokratske partije koji su organizatori protesta. Kažu da sporazum je štetan za Kosovo, te da premijer treba da podnese ostavku. Građani su uglavnom podeljeni o ovom pitanju između onih koji smatraju da Kurti nije trebalo da promeni stav jer se godinama zalagao protiv asocijacije i da su građani upravo zbog toga glasali za njega, i onih sa druge strane koji smatraju da je bolje što je promenio stav jer je time izbjegavao konfrontaciju sa Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama, koji su najavili posljedice za stranu koja ne prihvati evropski predlog o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije. Organizatori protesta optužuju Kurtija da je prihvatio davanje autonomije kosovskim Srbima. Premijer odbacuje optužbe kazavši da nikada ne bi ni razmotrio bilo kakav model teritorijalne autonomije za Srbe, te da su mu zvaničnici Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država jasno poručili da neće tražiti uspostavljanje novog nivoa vlasti na Kosovu, da asocijacija neće imati izvršna ovlaštenja, te da će se ona formirati u skladu sa Ustavom Kosova.